Assalamu alaikum, gledate vijesti BIR televizije. Grad Bosanska Krupa prvi vakif budućeg islamskog centra u ovom gradu. Predsjednik Medžlisa Bosanska Krupa Amir Mehić rekao je da izvršni odbor Medžlisa Islamske zajednice Bosanska Krupa donio odluku o pokretanju aktivnosti za izgradnju islamskog kulturnog centra u Bosanskoj Krupi. Istakao je da je trenutno u završnoj fazi izrada idejnog rješenja, te će do početka mjeseca Ramazana biti spremna maketa objekta. Održana halka hadisa u Bihaću. Halka hadisa bazira se na čitanju hadisa. Profesor ih objasni i upoređuje ih sa današnjom slikom okruženja, problema i stvari sa kojima se susrećemo u svakodnevnom životu. Dr. Fuad Sedić već duži niz godina održava halke hadisa u Bihaću. Više o tome pogledajte u prilogu. Mostar, identifikovane dvije osobe bošnjačke nacionalnosti žrtve proteklog rata. U prostorijama gradskog groblja Sutina u Mostaru identifikovane su dvije žrtve proteklog rata. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su nestale 1992. i 1993. godine na području Mostara i Stoca. Kako navode iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, žrtve su najprije identifikovane putem DNK metode, a njihove posmrtne ostatke zvanično su identifikovali i članovi njihovih porodica. Porodica je potvrdila identitet Mirsada Fazlića, rođenog 1949. godine u Podlugovima kod Ilijaša, identifikovan je Ismail Memedi, rođen 1942. godine. Džamija Sultan Valide u Sjenici, jedina carska džamija u Srbiji, centar vjerskih i duhovnih dešavanja grada. Sultan Valide džamija predstavlja sjedište vjerskog, društvenog, obrazovnog, odgojenog i sveukupnog života Sjenice. Više o simbolu tog sandžačkog grada pogledajte u prilogu. Izraelske snage ubile tri Palestinca na okupiranoj zapadnoj obali. Izraelske snage ubile su tri Palestinca u napadu na Dženin na okupiranoj zapadnoj obali. Palestinska zvanična agencija Wafa na osnovu izjava očevidaca objavila je da su izraelski vojnici izvršili raciju u gradu Džaba u Dženinu. Opširnije večerašnjim BIR aktualnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.